Ministarstvo kulture i informisanja odobrilo je Zavodu za zaštitu spomenika kulture Sremska Mitrovica novčana sredstva za realizaciju tri važna projekta. Radi se pre svega o nastavku radova na konzervaciji mozaika u Carskoj palati. To je jedan višegodišnji projekat i zbog toga smo mi informirali ovu radionicu za konzervaciju mozaika koja evo konstantno radi već duže niz godina i jedina takva je u Srbiji. Na našu sreću, naši projekti za konzervaciju antičkih mozaika su na Komisiji Ministarstva kulture visoko ocenjeni i mi smo i ove godine dobili 3,5 miliona za konzervaciju mozaika iz prostorije broj 16 i broj 4. Tako da smo zadovoljni i ova radionica će ove godine raditi na konzervaciji izuzetno vrednih, neprocenjivih mozaika koji su pronađeni na prostoru Carske palate antičkog Sirmijuma. Fasada nekadašnje Srpske narodne osnovne škole, a sadašnje galerije Lazar Vozarević, nakon više decenijskog propadanja uskoro će dobiti novi izgled. Za ovu sanaciju Ministarstvo kulture i informisanja opredelilo je 9,5 miliona dinara, dok je grad Sremska Mitrovica za ovu namenu takođe izdvojio novčana sredstva. Drugi projekat za koji smo konkurisali, to je projekat sanacije, odnosno konzervatorskih radova na fasadi galerije Lazar Vozarević. Radit će se u više faza, obzirom da je fasada vrlo zahtevna i vrlo ugrožena. Ugrožena je kapilarnom vlagom. Prva faza radova je već urađena, to je sanacija krova na tom objektu. Ove godine će se raditi istočna fasada, to znači fasada do parka. Pošto se radi o vrlo zahtevnoj fasadi, kažem pre svega zbog sanacijonih radova na rešavanju problema kapilarne vlage, a i vrlo dekorativnoj fasadi sa elementima romantizma i nacionalnog stila, jel, to je neka mešavina stila koji se u tu negde polovinom 19. veka bio vrlo zastupljen u ovim krajevima. To je bila jedna od najlepših zgrada tog perioda u gradu. Tako da taj projekat je zaista nešto što će u ovom gradu poboljšati i izgled i na kraju krajeva učiniti da produži vek ovog objekta, spomenika kulture i naravno da mu vrati originalnu fasadu. Za izradu projektne dokumentacije za natkrivanje arheološkog lokaliteta Zidine ili Širingrad u Mačvanskoj Mitrovici, Ministarstvo kulture i informisanja opredelilo je sredstva u iznosu od 1,5 miliona dinara. Radi se o kompleksu crkava koje su više slojne i koje su trajale, odnosno u srednjem veku, u periodu nekog 7., 8. i 9. veka su bile u najvećem usponu i tokom istraživanja su tu pronađene u oltarskom delu i grobnice u kojima je pronađeno dosta ostataka iz tog perioda. Jedna od tih grobnica je bila episkopska grobnica. Radovi na sanaciji fasade galerije počeće do kraja ove godine, dok će, kako je najavljeno iz Mitrovačkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, realizacija projekta koji podrazumeva natkrivanje arheološkog lokaliteta u Mačvanskoj Mitrovici sačekati narednu godinu.